Drugačija radio veza. Radio veza. Podcast uživo. Podcast. Drugačija radio veza. Dobar dan, 11 sati 10 minuta počinje Drugačija radio veza podcast uživo antene. Moj gost, gost antene, predsjednik evropskog pokreta u Crnoj Gori, gospodin Momčilo Radulović. Dobrodošli i veliko hvala za vrijeme odvojeno za ovu emisiju i za antenu Bolje vas našao i pozdrav za vaše slušalce i gledalce. I čitalce na kraju, tako da, da. zemlje, voda, vazduh, sve pokrivamo. Uh, ima nekoliko tema uh, sam planirao za današnji razgovor, a one su zapravo vrlo povezane i trebalo bi tamo oko 11.50-55 da pomognu svima koji nas prate, a i meni da zaokružimo sliku o tome šta je danas Crna Gora makar povodom nekih ključnih pitanja. Zato da ne trošim vrijeme na nepotreban uvod i da odmah pređemo na prvu temu, a prva tema su predsjednički izbori. Konačno znam, mada postoji još neko kratko vrijeme za činodejstvovanje državne komisije izborne, ali mislim da je U suštini sve jasno, iako imamo, jučer je podneseno jednu žalbu da se odlučuje o tome a, da li Đukanović ima pravo da, da učestvuje na ovim izborima, da se bavimo ozbiljnim stvarima i da konstatujemo da je a, sedam imena na listi. Ja se prvo pitam, je li za vas iznenađenje, tako za crnogorske brlike ipak veliki broj kandidata? Pa nije iznenađenje, zato što je ta brojka, dakle, posljedica cijelog sklopa a, političkih odnosa i razvijanja tih političkih odnosa u posljednjih godinu, godinu i po dana, a najviše, ti kažem, u posljednjih godinu dana. A, I oni su došli kao jedna potpuno prirodna a, konsekvenca svega onoga što se dešavalo najprije, U, u sklopu stranaka koje su dobitnice avgusta 2020. godine, odnosno stranaka na vlasti koje su u ovoj ili u formi bile predominantno u ovom periodu na vlasti. Kada to kažem, to moram se onda, kažem, vratiti na, na korak, ne samo o, ne objasniti situaciju vezana za predsjedničke kandidate, već i, i cjelokupni e, sklop e, političkih odnosa u Crnoj Gori, jer Kao što je rekao Rambam Deos, pod kojim uh, uglom letite u nebesa, pod tim vas uglom čeka hladna trebjesa. U politikologiji, da skratim... <laughs> po, da, vidio dakle, sam ga prije neki dana i bio u Sedefi. Da, da, dakle, dakle, u politikologiji uh, određeni po, politički pokreti uh, koji se brzo naduvaju, imaju tendenciju i da brzo splasnu, ali kod nas se desio fenomen van sad Europa sad dakle kako se desio, neću ulaziti u to i zašto naravno očigledna je potreba za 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 nekim novim političkim snagama znači tim desilo se to da je taj pokret da raste toliko snažno i toliko toliko brzinom da je zapravo napravio nešto što je bilo veoma teško a to je da ne uplaši opoziciju ili najviše stranku a to da DPS preushodno već da uplaši svoje potencijalne partnere iz većine jer je rastao albo, na osnovu usisavanja svudoku sebe a, dakle a, dakle struktura glasača tog novog pokreta nije bila takva da preuzima glasače iz DPS-a ili SDP-a već pre, predominantno iz demokratskog fronta demokrata i URE i sad da ne objašnjavam ovdje dakle koji su to procenti ali oni su ukupno kad se svi seberu 95% njihovih glasača dolazi iz tih političkih a, a, subjekata 95% glasača Evrope sad dolazi da. iz redova parlamentarne većine nakon 30. avust ovo je vrlo zanimljiv podatak tako je i egzaktan. I egzaktan? Tako je. Uh, tako da uh, u jednom trenutku je došlo dokle do situacije gdje su vjerovatno politički partneri njihovi i u demokratskom frontu i u demokratama i jednim dijelom i juri shvatili da a, ukoliko bi ovakva tendencija rasta Evropa sad nastavila, a onda bi se nastavila sigurno eventualnom pobjedom njihovog kandidata Spajića na predsjedničkim izborima. A, njihove, dakle, uloge u političkom sklopu Crne Gore bi bile apsolutno minorne u nekom dalje perspektivi. Dakle, došlo bi do potpunog nestanka ure, do smanjivanja demokrata sigurno negdje blizu cenzusa, negdje možda iznad cenzusa i do minimiziranja demokratskog fronta negdje do 7-9%, dok bi Evropa sad narasla do, do enormnih razmjera i vjerojatno postala najveća partija. U tom trenutku vjerojatno je počelo da se rađa i ova vrsta disolucije između stranaka koje su čine parlamentarno u većini iz 2020. godine, koja je prvo, dakle, kažem, išla na neki puzajući način, ali sada je već i otvorena i vidimo sada i... A, a, tri kandidata iz tri, tri velike grupacije a, i to je to je kažem politički fenomen koji je koji je sasvim razumljiv. E sad ako se nas ja dobro pratio, a ja zaista sam se trudio da vas pratim pažljivo, a, je li ispravno zaključiti da po vašem mišljenju ona varijanta koju smo imali na izvorima 30. augusta 2020. kad se išlo u tri kolone koja se pokazala kao isplativa, pametna, pobjednička strategija, zapravo nije iste vrste s ovim što se sad dešava i da je da su ova četiri kandidata sad ne posljedica opet neke želje promišljene varijante kao što je to bilo ta 2020. nego kao posljedica nekih sukoba unu tog pobjedničkog bloka iz 2000, 2020. Pa evo to, to ste dobro primijetili zato što je uh, uh, tendencija bila pozitivna tada. Te tri koalicije su imale pozitivni uh, unifikacioni unifikacionu tendenciju i vektor dakle unifikacije uh -huh. oko zajedničkog neprijatelja koji je bio DPS i Đukanović. Dakle međutim u međuvremenu neću reći da je, koali, a i jeste, dakle, koalicijni kapacitet DPS-a Đukanovića porastao, ali e, mnogo je, dakle, preciznije reći da je on postao u suštini manji e, problem za postojanje određenih političkih grupacija nego to što se dešavalo unutar ove političke grupacije, što sam upravo objasnio. Ajde da to, dakle svedemo na na vrlo razumljivu ovaj a, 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 jasnu poruku a to je Đukanovićeva pobjeda eventualno na političkim predsjednič, Na predsjedničkim izborima a, je mnogo manje problem za a, određene partije na vlasti a, nego što bi bilo dakle a, pobjeda a, recimo gospodina Spajića hmm. vrlo jednostavno dakle njihov rezon rezondeter dakle razlog postojanja tih političkih grupacija koje su trenutno na vlasti se nastavlja i oni će ponovno imati tu floskulu borbe protiv eventualno DPS-a ili Đukanovića, ali u mnogo manjoj mjeri i vjerovatno će nakon nekih novih izbora doći do preslaganja dakle političke političke dakle slike u Crnoj Gori i neka od tih partija ili više tih partija će ući u neku vrstu koaliranja sa DPS-om, to je poprilično sada je jasno. A, a, tako da u nekoj varijanti će oni do nekih vjerojatno tih parlamentarnih izbora održavati tu iluziju predominantne borbe protiv DPS i Đukanovića iako su svjesni da ta da ta mantra više nema toliko uporišta u realnost i da su svi subjekti na političkoj sceni pokazali da nažalost imaju sve one mane koje ima i DPS Samo su ih možda još više ogolili u prethodne dvije i pol godine dok su vršili vlast. U tom smislu došlo je do izjednačavanja tog političkog spektra u smislu viktimizacije ili, ili ovaj, etiketiranja krivice za situaciju koju jesmo. Sada se etiketa krivice za sve ono što se dešava u zemlji više ne može nalijepiti samo DPS-u, već je nose sve ostale političke partije u zemlji. E uh, tako da u tom smislu uh, kad imate uh, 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 uspostavljanje balansa krivice da tako kažem iako je ovaj mnogo duže trajao ali ovaj je trajao dvije i pol godine ali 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 intenzitet ovih 2,5 godine destrukcije institucija bio mnogo jači nego što je to bilo uh, uh, u u prethodnih decenijama Dakle, tako da su uh, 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 post, da je postalo vidljivo dakle, da ta vrsta egalatrizacije krivice, da tako kažem, za stanje u zemlji je kod glasača već dostigla taj nivo da će se jutra nakon nekih parlamentarnih izbora postati sasvim, uh, ne možda sasvim ili ali prilično manje bitno da li će DPS sa nekim biti u koaliciji ili neće, bitno će biti da neko oživi institucije sistema i da da i pruži sigurnost građanima da se ovakva vrsta urušavanja institucija i društva ne nastavi. To će biti predominantni cilj i vizija svakog od glasača. Tako da stabilnost, red, dakle neka vrsta institucionalne discipline i izgrađivanja institucija, nažalost, ono što vidimo u protivu dvije i po godine, tako dakle, jedan tsunami koji je apsolutno razorio gotovo sve institucije u zemlji. Znači, u sljedećem glasanju tražit ćemo, što bi rekli brazilci, ordem e progreso. Otprilike, dakle. Re, uh, prosperitet, što, što im ne zaste i piše. E sad, dakle, deset minuta smo, uh, neću reći potrošili, nego iskoristili za ovaj prvi važan dio objašnjenja. Da ostanemo još malo na ovoj četvorici kandidata iz onoga što je bila parlamentarna većina nakon uh, avgusta 2020. Dakle, uh, predominantni su pokušaj da se njih četvorica predstave kao zapravo 3 plus 1. Da su trojica kandidati nekoga centra, svaki put moram se nasmijem kad to izgovorim, citirajući, a da je jedan, naravno, Andrija Mandić, uh, kandidat desnice, ultradesnice, naziva bio oni to kako god hoće, ali u suštini je to to. Koliko je po vašem mišljenju to s jedne strane utemeljeno, a koliko je s druge strane to dobro prodano pod A domaćoj, a pod B stranoj javnosti? Ako zaboravite što sam vas pitao, tu sam da vas pocitio. Ali ovo je jedna cijelina za analizu, pa ću ja sada vas slušam pažljivo opet. Dakle, ta situacija pomalo po, podsjeća na onaj vic iz, iz, nekadašnje iz socijalističke Jugoslavije, kada ovaj osloni žirafi dakle kada nakon obrade ovaj kada nakon obrade slon počne da kaže ja sam žirafa ja sam žirafa dakle i ovdje smo jednom nevjerovatnom dakle medijskom i političkom kampanjom koja se dešavala u posljednje dvije godine ali koja nije išla samo prema javnosti i prema građanima već išla i prema međunarodnim subjektima ali se to poklopilo i sa nizom interesa a mora biti precizan ne samo određenih zemalja nego i pojedinaca ili struktura u tim zemljama o, vezano za to kako kakva politička scena u Crnoj Gori treba da izgleda bez e, značajno duboke analize posjedica u vezi sa posljedicama takvih aktivnosti kažem ta vrsta kombinacije i ta vrsta uticaja je rezultirala time da se a, da se nekoliko partija koje su i male elemente centra Dakle, imali su elemente centra, ali imati elemente centra to ne znači da ako kupite futbal, to ne znači da znate da ste, da ste Ronaldo, znate. Znači, kupili ste futbal, ali dalje ne znate da igrate ovaj, futbal. Dakle, to je, pošto znam da ti je futbal uh, uh, žargonski ovaj, blizak, uh, uh, ono što se dešava na, na, na sceni je, dakle, da Samo se Samo da ne pomisli pokušava... Je da je aluzija na Bečića, da ne zna da igra futbol. Ne, ni, da, o, dobro je da, ovaj, ali to ne znači da on vodi partiju centra. To o, kao, kao ni ta, ali ni druge dvije partije koje se pokušavaju staviti u isti koš i od njih to napraviti... i Europi, sad i Uri, I naravno. Dakle, nažalost, to su partije centra. Partije centra su one koje, bez obzira na to šta imaju u programu, taj program isprovode. I što je još bitnije ti ljudi koji su u toj partiji centra trebaju da imaju i individualna i javna politička izrašnjavanja u vezi sa politikama centra. Nažalost, to nije slučaj i kada analizirate, čak ne morate da idete mnogo duboko, nego sasvim, na, dakle, svakodnevne izjave tih ljudi vezane za različita politička pitanja koja su gdje bi politike centra trebali da imaju jednu prilično konzistentnu politiku koja je relativno neutralna, progresivna, s elementima liberalnosti ili eventualno konzervativizma, dakle, zavisno od koje je to krilo, dakle, ili desno ili, ili lijevo krilo centra, dakle, opet kažem jer to cijeli spektar od lijeve do, do desne, do deksnog centra, ovaj, ali mi to nemamo. Dakle, mi imamo, što imamo, imamo česte izlive koje će ići ili uh, najčešće u desnicu, u klerikalizam, uh, u uh, određena ekonomska rešenja koja su neodrživa, populistička, koja opet opet idemo dakle, ili, devi, ili desnicu ili radikalnu ljevicu. Dakle, to su, uh, to su svakodnevne izjave i aktivnosti tih političkih partija koje ne daju jednu konz konzistentnost, niti uvjeravaju, niti javnost, a evo sada moram vam reći niti međunarodnu javnost, jer se polako, polako ali sigurno i u međunarodnoj javnosti dolazi do zaključaka da se ta vrsta nasilnog spajanja i pravljenja, pravljenja nekog modela koji nije održiv i koji ne egzistira u političkoj realnosti Crne Gore, polako se, kažem, odstaje od toga modela. Kažem, oni koji bolje shvataju od tu političku realnost već su i odustali, već imaju i ovaj prilično jasne stavove o tome. Oni koji su možda ovaj duboko bili eh, eh, zagazili eh, u kreiranje takvog modela se polako izvlače iz njega mnogo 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 ovaj sporije nego što što bi možda trebalo, ali je ta tendencija mislim neporatna. Jer se jednostavno već pokazalo a samim time o čemu smo sada razgovarali prethodnih 10 minuta samom egzistencijom dakle ovih nekoliko političkih nekoliko predsjedničkih kandidata sa tog sa tog političkog spektra vidimo dakle da je ta tendencija nepovratna a ta tendencija je tendencija ne saradnje, a ne saradnje. Dakle, i ja je ne vidim da se ona može, bez obzira što će se desiti, sad vidim da je, dakle, DF i gospodin Knežević je dao danas inicijativu da se potpiše nekakvi sporozum vezano da, da će se glasati u drugu drugu juče da raz. Dakle, da ali ne, za glasanje Sjećam izvinjavam se, napravio jedan lapsus kad sam govorio ne o trojici kandidata, o tri partije centrističke i njihovim kandidat prije svega su dvojica ta kandidata. Vjerujem da su svi slušaoci shvatili, ja, tako jasno, ja sam to shvatio o, tako. Ovog, na, na, ovoga, s tim što i Goran Danilović čini mi se sad pokušava onako da se inkluzivno ponašao na kraju njegova se partija za ujedinjena Crna Gora, ali nećemo precerivati. Dakle, ovaj uh, mislim da se da se da se vizije tog ujedinjenja popelišno razlikuju između zaista građanskih ovaj djelova crnogorskog političkog spektra i onoga što što ovaj predstavlja vrlo klerikalna struktura, vrlo konzervativna struktura ujedinjene koja je možda ujedinjava jedan dio političkog spektra koji je desno klerikalno orijentisan, ali isključuje sve ostale dijelove toga spektra. Je, je li vas iznenadio ovakav početak kampanje Andrija Mandića? Pa i nije toliko. Ja mislim da je e, dobro osmišljen. Moram dakle, biti objektivan i pohvaliti e, onoga ko je osmislio dakle, ovakvu kampanju. E, Kampanju dakle, mu rade majstori. Da se, dakle, to su dakle, vrlo, ozbiljni, vrlo ozbiljni međunarodni konsultanti koji su došli vjerojatno da rade za ovaj nesigurno za za ovaj za za duhovnu nagradu već vjerovatno za za poprilična sredstva koja će se utrošiti na njih i na kampanju, ali su osmislili na vrlo pitak koncept za za glasače upravo namijenjen tim glasačima centra ili making glasačima koji bi eventualno mogli da plutaju između ta dva glavna politička bloka. E, kažem, vrlo solidna kampanja, a, a, samo još treba dakle uvjeriti da se neko poslije 30 godina određene, e, e, određenih političkih stava koji su vrlo isključilivi, vrlo desno orijentisani, klerikalni bazirani na, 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 na jednoj tradiciji vezanu za, za, za fašizam i na ovim prostorima u toku drugog svjetskog rata i povampirenje toga fašizma, kažem, u, u 90. godinama za nacionalno-šovinističke projekte, za veliko srpske projekte, za saradnju sa Rusijom kakva, kakva i je bila i ranije, a i kakva je sada jeste još, još i lošija. Kažem, samo još treba da uvjerite glasače da se to ovaj a preko noći. Samo što ne znala, će da li bi biti veoma teško u naredni, narednih 20 dana. Da li bi njegovi tradicionalni glasači bili srećni ako ih on zaista uvjeri ovaj, da se promijenio na ovaj način? Pa i to je pitanje, ali mislim da da njemu tradicionalni glasači vjeruju da se on nije zapravo promijenio. Kampanja možda jeste, ali, ali je teško teško ovaj a, a promijeniti čud nekog jednog starog političkog vuka što gospodin Mandić ne, sigurno ali jest. ali ali definitivno kogod a, ali pokaže nova, želju ali... želju da se mijenja na bolje treba mu naravno pomoći otvoriti naravno, ja, pomoć. ja ja smatram da je dakle ne bi to bila prva politička ova prvi uh, politički salto u Crnoj Gori niti na Balkanu uh, ali ako taj politički salto bude išao u pravom smjeru zašto da ne ova to ćemo to ćemo da vidimo naravno ali kažem nakon ove kampanje onda se mora moraju analizirati uh, svi politički potezi koja će ta grupacija da vuče u narodnom periodu i ukoliko zaista oni budu tolerantni ukoliko budu išli ka nekom nacionalnom pomirenju. Svaka takva inicijativa je naravno dobro došla, ali kažem, ne bih ipak davao da ovaj, bilo kome, bilo, kakvu, bilo kakav kredit u tom smislu. Zato što i čak da dođe do nekih pomaka konkretnih, oni moraju da postanu trajni i održivi da bi se, kažem, došlo do nekakvih društvenih rješenja o prilazalaženju dubokih podjela u ovome društvu, čemu je i taj kandidat poprlično doprinuo. I on je to sam priznao na početku kampanje. Evo da vidimo, tu smo da, da posmatramo. Je li vas iznenadila na koncu kandidatura Đukanovića za ove ovaj predsjedničke izbore? S jedne strane jeste, sa druge strane nije. Dakle, takav je društveni trenutak da je očigledno ta kandidatura se je nametnula sama po sebi. Nije sam siguran koliko je on lično srećen sa, sa tom kandidaturom. Uh, ali struktura partije je očigledno takva da u ovom trenutku u toj partiji nema onakvih lidera koji bi mogli da izvuku ovu kampanju do kraja i da je iznesu u pobjedničkom smjeru. Dakle, da je za sada, naravno, i do sada je Đukanović bio taj koji je svojim autoritetom iznio uh, i sakrio, da tako kažem, mnoge slabosti te partije, pa i u tom liderskom smislu. Uh, ta partija uh, duboko pati od upravo takvog liderskog kvaliteta koji je trebao da bude iznjedren u nekih prethodnih bakar deset godina. Vidjeli smo da to jako teško ide. Uh, ono što možemo vidjeti da eventualno Tu treba izdvojiti glavnačnika Podgorica Ivana Vukovića koji je imao jednu modernu evropsku poruku i u svome radu i u kampanji koja nije uspjela da izdominira u onolikom obliku koji je bio potreban, ali opet na neki način i u nekom opštem padu povjerenja u te strukture u tu partiju uspio da sačuva jedan osnov dobar osnov za eventualni rad u budućnosti da se sa tih nekih 40-tak odsto može nešto raditi i nadograđivati u budućnosti iako on je rezultirao dakle kažem pobjedom na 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 tim izborima al kažem takvi su slučajevi u DPS u više izuzetak nego pravilo i pitanje koliko su oni održivi uopšte tako da bez obzira kakvi budu rezultati predsjedničkih izbora dakle ta partija će morati dobro da razmisli kuda treba da ide kuda trebaju da idu te reforme ko, ko treba da ih izvede i na koji način Đukonović je lider jako dugo vremena i možda je došlo vrijeme da dođe do određenih prekompozicije u toj partiji koje će napraviti iznjedriti neke nove lidere Koliko Ali vidjet ćemo da li, li će to da. biti slučaj. E, koliko je po vašoj procjeni utemeljena nada Drita Nabazovića koju on evo, on juče nije sakrivao da će mu problem sa Đukanovićem riješiti zapad? E, ja nisam siguran da takav problem kakav o kojom govori gospodin Abazović postoji. E, kod jednog dijela aktera uz, na zapadu da. Uh, postoji uh, osjećaj da, uh, ali nije samo kod njega, nego i kod značajnog broja građana, da je Đukanović, a vjerujem i kod njega samog, predugo na vlasti ili u vlasti, na ovaj ili onaj način, iako je dva puta pokušao da, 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 da se izvuče iz sistema vlasti, uh, ali ja nisam siguran da se on gleda kao nekakav uh, terminalni problem. I sva ova događanja, Uh, u Crnoj Gori nakon 2020. godine avgusta su pokazala da ipak on nije taj terminalni glavni problem u ovoj državi. Da ova država ima mnogo dubljih problema koji nisu baš vezani za, za Đukanovića direktno. Uh, svakako da je jedan cijeli set problema vezan koji je, dakle, naslijeđen iz perioda 2020. godine vezan i za samu Đukanovića, za partiju na vlasti. Ali to je sad, kažem, jedan dugi ovaj možda povod za neku našu drugu uh, i, i dužu emisiju. A bit će prilike. A bit će prilike samo za to, jer ako bismo analizirali zaista mnogo problema koje su danas egzaltirali, uh, su uh, napravljene u to doba. Ali se kažem, umjesto da se počelo rešavati, da se ti problemi riješe, da se one dobre stvari od prije 2020. godine izvuku i postanu modeli za za jačanje svih institucija sve loše stvari koje je radio DPS su dovedene do savršenstva, do savršenstva su dakle doveden, i preko toga dakle ne možemo ni vjerovati da se neke stvari tako da i kada je analiza gospodina a, a, Abazovića u pitanju a, a, on ne vidi izgleda ovaj a, a, da je i on sam postao izuzetno značajan problem za međunarodnu zajednicu Uh, Tolik je problem da je Đukanović uh, ovaj Mauro da slanje od se, pro, se za dakle nevoči. dakle, dakle uh, uh, ovaj uh, se njegova pozicija čak i kod nekih snažnih kritičara u međunarodnoj zajednici ovaj poboljšala upravo zbog zbog djelovanja uh, uh, premijera Abazovića i uh, ljudi oko njega zato što ono što se dešava na žalosti na scenu je potpuno urušavanje i institucija i digniteta Crne Gore i položaja na, u, različitim strukturama. Dakle, ja vjerujem da će ukoliko dođe dakle do, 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 do pobjede gospodina Đukanovića na, na izborima vjerovatno ići se u pravcu manje povezanosti gospodina Đukanovića sa partijom i jačanja određenih liderskih elemenata, drugih liderskih elemenata u toj partiji. Na koji će se način to uraditi? Kada će se to uraditi? Zaista ne mogu u ovom trenutku da pretpostavim. Mogu da pretpostavim da će se to vjerojatno ili nakon predsjedničkih ili nakon parlamentarnih izbora desiti ovaj vezano za partiju a, i da će vjerojatno ta partija imati neki kongres u dogledno vrijeme gdje će se eventualno određene strukturalne prekompozicije odraditi na ovaj način u kojem sam ja govorio. Ok, kad ste pomenuli dovođenje do savršenstva anomalija iz perioda stare vlasti predvođene Demokratskom partijom socijalista, može li se kao jedan od o, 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 onako flagrantnih primjera tog procesa i tog fenomena uzeti ovo što se desilo sa Ustavnim sudom? Na šta mislim konkretno? Poslije više od pola godine, čini mi se, opet je u funkciji Ustavni sud, dakle, ima kvorum, tačnije, fali mu, nedostaje mu samo jedan sudija, ali, nije li se do toga došlo nepodnošljivom političkom trgovinom i nepodnošljivo nevodeći računa se o stručnom kriteriju, o kvalitetu tih ljudi, o... CV-u nekih od njih. Tu mislim prije svega zaista na sutkinju Skotora, Kotora koja ima jedan makar, jedan problem u svojoj karijeri koji se jednostavno ne može preskočiti. Ali generalno, dakle, bez obzira na, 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 na taj slučaj Mijomirke Tešić, nije li na kraju postalo gotovo potpuno nebitno koliko su stručni ti kandidati, je li bilo daj šta daš, samo nekih je Samo više od, od, od tri, nekih je dovoljno da mogu da odlučuju pa da, na što god to ličilo. Da, nažalost mora se složiti sa vama da je ovakva vrsta političke trgovine u parlamentu sam ukazala na potrebu za radikalnom reformom u oblasti pravosuđa i za potrebom da se smanje uloga političkih partija. O tome smo pričali u nevladinom sektoru decenijama i sada su sve te stvari koje, na koje smo mi ukazivali dolaze do metastaze. A ovo je zaista jedna metastaza. A sve pod firmom borbe protiv uticaja politike i partija Tako. na a, dakle, a, davno, sam, davno sam se zalagao još u 2010. godine a, ova, a, ova formula a, dvije trećine, a onda tri petine. Eto, sa ponosom kažem da smo mi kroz nacionalnu konvenciju evropske integracije i evropski pokret, ali i druge nevladinovizacije e, koje su se u to doba zalagale za tu formulu, progurali te tri petine da, kao, kao orijantu odblokiranja i smanjivanja pa, političkih partija. E, finosti jer smo, progurali. A, jer smo pokušali, a, pa opet, kažem, to jedina, zamislite sad da imamo dvije trećine, Dakle, uh, i vidite šta se dešava, uh, ipak te tri petine nekako funkcionišu, uh, ali, ali suština je i dalje ostala politička suština, trgovina. Suština, na žalost, jeste. Uh, uh, vi u, u drugim zemljama imate tu prčku trgovinu, ali ona ipak sa sobom nosi jednu vrstu integriteta i integriteta političkih partija i integriteta onih koji apliciraju za takva mjesta, odnosno u sudskom sistemu ili tužilačkom sistemu. Ovdje se, nažalost, desilo to, dakle da su određeni kandidati veoma upitnih uh, integriteta uh, i da se nije vodilo računa o kvalitetu tih ljudi i da jednostavno shvatate da je bio cijeli niz kandidata od koga i vi i ja i cijela javnost uh, znamo da uh, znamo ih i lično i njihovo javno djelovanje i djelovanje u pravosuđu da bez obzira kakve, gdje su im imali političke afinitete ili prema kome, ili prema kojoj političkoj grupaciji ili, ili spektru uopšte, da su oni uvijek djelovali i javno i profesionalno na, na jednom principijelnom nivou sa puno integriteta. Takvi kandidati su, nažalost, žalost, odbačani i desilo se to da dolazimo do, do nekog rješenja koje su takva kakva jesu, ali ja se i dalje nada da će ovi troje postojećih i troje novih studija, makar većina njih, odlučivati na osnovu zakona i na osnovu ustava, a ne na osnovu svojih ličnih političkih osjećaja. Ta integritet je zaista nešto što je vrlo potrebno, a nadam se i prisutno kod tih ljudi, jer sada imaju mandat od 12 godina na kojim niko ne može uticati. Znači, ja se nadam da će tih 12 godina iskoristiti da izgrade tu instituciju kako treba i da čak i ako su imali nekih problema sa sobstvenim integritetom, ranije ili sa tom reputacijom, tom stručnom dakle smislu, da ipak izgrade i sebe i tu instituciju na način koja će u potpunosti garantovati integritet i poštovanje zakona i ustava. Samo nas sada ostaje da se nadamo i da nećemo imati, jer sada se već u javnosti priča o tome kako su tri, tri politički odnosi unutra, zaista se nadam da te podjele neće biti i da će neko s ove ili s one strane da, da praktično uopšte nije deblokiran da da zapravo to bi nije, značilo nije funkcionalan ne samo sudi, to da... to bi značilo mnogo više to bi značilo poruku da se ne radi o sudskoj instanci nego da se radi o potpuno partijskoj instanci koja ničemu ne služi dakle zato se nadam da će makar jedno ili dvoje sudija da tako uslovno kažem sa jedne ili druge strane ipak odlučiti da poštuju sopstveni integritet i znanje i ustav i zakon, a da se ne osvrću to na to što su trenutni politički i partijski interesi oveli o one grupaciji, bilo da se radi o opoziciji ili vlasti. E, ja, ja opet se predispitujem, ovo mi se davno nije dešavalo da imam probleme u toku jedne emisije sa grickanjem savjesti zbog toga što se možda nije najbolje, što nije sam najbolju formulaciju. Dakle, a, ja stvarno nemam razloga da sumnjam recimo u pravno znanje Dragane Đuranović, niti da sumnjam u, u to što sam čuo od ljudi koji poznaju ovaj, drugu sutkinju Armenko. Jedna i druga su dobri pravnici. Ono na čemu sam ja pravnice. insistirao... Pravnice. Pravnice, pardon, izvinjavam se. A, da... O čemu sam, šta sam ja zapravo akcentovao? To je da, je da je to bilo potpuno ili drugorazredno važno u odnosu na to kojih je predlagao i kojih je smatrao koji politički subjekti sebi bliskima. I to je na kraju krajeva i njima medvjeđa usluga. Ali, nemamo više vremena da pričamo o tome. Imamo još jedan moment u vezi sa izvorom sudija Ustavnog suda. Dakle, nije prošao sudija iz reda manje brojnih naroda. Gospodin Resul Begović nije dobio dovoljan broj glasova. Zapravo je problem što se Albanske partije i bošnjačka stranka nijesu dogovorile ko bi bio taj i za jedne i za druge prihvatljiv kandidat i ok. Šta me više zanima, pogotovo imajući u vidu da je već 11.45. Kako ste doživjeli reakcije na tajni izbor? Mislim na reakciju premijera u odlazećem mandatu Drita od Nabazovića i iznad svega Nika Đeljoša koji je rekao da je ovo antialbanska histerija poput one s početka 90-ih? Pa pazite, ja razumijem da su izbori tu zima u nedelju. Ja razumijem tu predizbornu retoriku, ali zaista reći tako nešto u zemlji gdje je albanac premijer, to je malo tragi komično, dakle, jednostavno daleko od istine bilo kakve vrste radi se o političkoj manipulaciji, o vrlo zlonamjernoj interpretaciji problema koji su upravo kreirale velikim dijelom te političke grupacije i njihovi lideri. Prvo, potpuno sam uvjeren da bi došlo mnogo lakše do, do dogovora između partija koje predstavljaju manjene u Crnoj Gori, da se opet se vraćam na integritet da se došlo do kandidata bez obzira da li on Albanac ili je Bošnjak ili Musliman ili je Hrvat ili bilo koja druga manjina u Crnoj Gori. Dakle da je taj kandidat bio kandidat sa integritetom i neupitnom profesionalnom prošlošću. U ovom slučaju to nije. Kažemo to nije slučaj kod kod ovog kandidata a, s jedne strane, sa druge strane, očigledno da su, nedos, ne, da su izostali zaista ozbiljni razgovori na tu temu između ozbiljnih partija. Ja ih, bajk, makar ih ja računam kao ozbiljne partije manjina. Ja, ovakve izjave, o, ovo nije više priča o klanju vola radi kila mesa. Ovo je zaista igranje s preozbiljnim stvarima. Dakle, ako, ako vi silom na sramotu želite u državi u kojoj je Albanac premijer, glasovima onih koji nijesu glasali za Rasulu Begovića. Ali čak ni to nije bitno. U državi u kojoj nas dvojica živimo i u kojoj je odnos prema tim Albancima i Albanaca prema nama je, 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 stvar jedne tradicije, jednog načina života koji nije regulisan zakonima. Nego mi živimo zajedno na, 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 na najbolji mogući, na najprirodniji mogući način. Na ovaj način dovoditi u pitanje tu možda najveću vrijednost Crne Gore, najveću razliku u odnosu na ostatak Balkana. Ne da mi je neodgovorno, nego... nego pošto mi se mogu da vjerujem ja šta igra to Ja mislim da, da, da to treba mnogo posvećivati pažnje, zato što uh, uh, ipak se zna ko je ko u ovom društvu. Uh, uh, zna se, dakle, i uticaj, kolik, koliki uticaj mogu imati određene političke partije ili njihovi lideri. Ovaj, uh, I što je realnost i što je istina u ovome društvu a istina je da ni, ni, ni pomena nema od bilo kakve antialbanske histerije. Ja sam sinoć prisustao prijemu 15. Godiš, povodno 15. godišnjice ovaj, kosovske nezavisnosti, pa je taj govor ambasadorke Kosova govorio možda mnogo više nego sve te izjave svih tih ovaj, manjinskih okay, političara sad... u Crnoj Gori. Dakle, kako oni percipiraju Crnogoru, Crnogorsko društvo, i odnose između albanskog i crnogorskog naroda. Kažem, čak i takve vrste izjava, kažem, ne mogu ostaviti trajne posljedice i ja mislim da se tim, tim, tim liderima mogu vratiti samo kao bumerang. Jer jednostavno to nije istina. Dakle, pod broj 1, pod broj 2, to nije ni politička realnost i pod broj 3, domaća javnost to vidi a četiri, međunarodna javnost apsolutno to jasno vidi da nije slučaj i e, kod nikoga taj, e, e, te izjave nije su e, e, dale bilo kakve ozbiljnije komentare, izazvale bilo kakve ovaj, iz, ozbiljnije komentare iz međunarodne zajednice e, i ja ne vidim dakle, da, da bi malo bilo kakvih dubljih e, e posljedica bilo kakvo tako. Ako se tako djelovanje nastavi i ako se insistira na tome, onda je to nešto drugo. Ali ja opet mislim da će Ajde, nakon izbora promijen... Uzima ta da, retorika ipak splasnuti. Da, se, da se nadam, ali samo promijenimo Ćošak Montrenja, što bi rekli nekad stari dobri federalisti i da sad recimo, čini mi se puno prava kad bih htio da na taj način postavljam stvari i, i, i da zašiljujem dioptriju, Kako sam ja kao crnogorac i kao državljanin Crne Gore a, bio vrlo uvrijeđen načinom na koji se, recimo, Edi Rama ponašao nakon sjednice dvije vlade na konferenciji sa, sa Dritanom Abazovićem. I da onda to iskoristim kao povod da, da se ljutim na sve albance u Crnoj Gori i da taj njegov odnos projektujem na odnos ljudi s kojima mi živimo ovdje svakog dana. A govorim pri tom, naravno, o, o, o nekoliko stvari koje je akcentirao, uključujući to što je sebi dao za pravo da on da mu štuluk za nekakav samit otvorenog Balkana u junu u Crnoj Gori. Koji, po riječima Abazovića, to nije. <laughs> dakle, nažalost, mi smo došli u jednu vrlo neprijatnu situaciju. A to je da smo svjedoci toga da, nažalost, naš premijer, uh, gospodin Abazović, postao definitivno igračka u rukama dvojice uticajnih lidera, gospodina Rame i gospodina Vučića. I e, to je došlo do da njegov lični integritet i profesionalni integritet budu e, ugroženi na takav način da je svima nama koji smo to gledali prosto neprijatno. To nije samo bilo nama neprijatno, ovaj to je bilo neprijatno čak i predstavnicima iz međunarodne zajednice jer takvo odsustvo integriteta Uh, i takvo ponašanje gospodina Rame, dakle, i osnovu integriteta naših struktura koje vode našu vladu je prosto nepristojno, znate. Prvo, gospodin Rama je se tako ponašao i tako govorio uh, uh, kao da je došao u određenu lokalnu samupravu u Albaniji. A, uh, bilo je vrlo neprijatno slušati način na koji se on obraćao ovaj na jednom zvaničnom diplomatskom dakle događaju koji je još zbog težine te, te tog dakle sastanka uh, imao jednu mnogo veću dimenziju a nepretno je bilo slušati odgovore i ponašanje dakle naših premijera koji jednostavno ne znam na to nije rago ni na jedan dobar način jer jednostavno M što je gospodin Rama imputirao događaj koji će se navodno desiti pa se ispostavilo da u odgovoru gospodina Abasovića možda se i neće desiti ali on je opet išao na dakle na neku vodenicu da tako kažem gospodina Rame i išao mu kažem uz laku govoreći o, o, otvorenom Balkanu, projektu koji definitivno nije podržan ni u njegovoj samoj vladi i zbog kojeg je potpredsjednica vlade dala ostavku da budemo vrlo precizni gdje je svaka analiza pokazala da je projekat Otvorenog Balkana nešto što crnoj godini donosi štetu i on i dalje zbog samo njenog privatnih interesa podržava taj projekat javno a možemo samo misliti kako se prema njemu odnosi tajno kažem, a, bilo je zaista to, eto, u najmanju ruku neprijatno gledati. Takva vrsta unižavanja položaja Crne Gore a, na međunarodnom planu odavno od u ovoj zemlji nije viđena. I to je ono što, što nas sve rastužuje, kažem, a, gospodin Rama jeste malo, on je naravno svoju politiku i ovaj, zastupao kako on misli da treba, ali ja mislim da neka nova diplomatija crnogorska Ipak, gospodin Rami mora da pošalje signale kako se razgovara kada se dođe u drugu zemlju koju morate poštovati. Što imate ili nemate pravo da govorite. Dakle, ali nažalost naša diplomatija i e, politika a, a, ovaj politika određenih struktura i partija na vlasti je sve samo neokrenuta zaštita integriteta i digniteta Crne Gore i interesa Crne Gore, što je još najveći problem. Eto tako. U 11.54. minuti ovdje na vrijeme ističe, ali nam ističe spisak pitanja koje jednostavno moram da postavim. Neka ne moram. Vrlo bi mi zanimljivo bilo da čujem vaš komentar ovoga što se dešavalo u ponedljaku u Briselu, razgovora Kurti Vučić e, i najave da je praktično dogovor postignut, jedino što nije parafirano i iznad svega kako bi se to moglo odraziti na region, ali o tom ćemo nekom drugom prilikom, šta moram da vas pitam. Dakle, e, Gabriel Escobar je rekao da je izvjesno da će se Rusija pokušati da umiješa u predsjedničke izbore u Crnoj Gori. Neki su promijetili odmah da nije pomenuo crkvu Srbije i Srbiju a gospodin Varhe i na njega se uvijek slatko naspijem kad ga pomenem, je rekao da je nakon izbora Ustavnog suda praktično i nema više razloga da se u Crnoj Gori ne dese izbori. E, nije baš da je pitanje koje je skroz ovaj, naliježe jedno do drugo, ali nije su toliko raznorodna da, da ne biste vi to mogli zajedno da obuhvatite u, u odgovoru, pa da onda završavaju misiju. Ajte ovako da to stavimo, dakle, vrlo konkretno. Gospodin Varhilji već odavno je precipiran kao neko koji ima veoma specijalne direktne privatne interese sa gospodinom Vučićem. O tome je pokrenuta i zvanična istraga u Evropskom parlamentu. Dakle, to se dešavalo veoma rijetko kad su pitanje komesari i to se dešava, po onome što se sada sidiramo i navode, iz, iz, iz komentara koji su mogli čuti u Europskom parlamentu uh, samo, iz, samo zbog razloga ozbiljnih uh, sumnje u integritet i postojanje eventualnih koruptivnih veza između gospodina Vučića i gospodina Varhelji. Dakle, sve što kaže gospodin Varhelji vezano za region treba uvijek uzimati sa, sa zrnom soli. Ovaj, naravno, dobro je da je dao takvu izjavu koja se relativno poklapa sa nečim što je potreba celokrvnog crnogodovskog društva i koja se dakle poklapa sa, sa, sa onim što na većina međunarodne zajednice i kaže što prije izbori parlamentarni izbori i što prije formiranje neke nove kredibilne eh, vlade. Jeste, što se tiče, što se tiče gospodine Skobara, a, a, bojim se da, da, da je djelovanje gospodine Skobara u regionu a, a, za vrijeme njegovog mandata nije dalo onakve a onakve rezultate kakvim smo se mi svi nadali nakon promjene administracije u Vašingtonu sasvim suprotno mislim da je došlo do određenih do određenih elemenata do određenih elemenata narušavanja stabilnosti kako u Crnoj Gori tako i u Bosni pa kao što vidite ne ide ni sjajno ni, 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 ni u, na nekim drugim, uh, u nekim drugim zemljama. A, uh, ostaje da se vidi da li će ta, da li će ta uh, strategija koju je gospodin, a, uh, uh, gospodin Escobar iz, izabrao tijesne saradnje i oslanjanja predominantno na Beogradine i na gospodina Vučića uh, rezultirati zaista slapanjem dogovora između Kosova iz Srbije, Kosova i Srbije i ovaj da li će ta vrsta dogovora biti eventualno kompenzirana nekim drugim a, a, nekim drugim aktivnostima i u Crnoj Gori i u Bosni koje bi mogle postati izvor novih nestabilnosti. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, ali kažem, među vremenu nisam siguran da je sve ono što radi gospodinsko bar da će doprinijeti jačanju integriteta politike svej departmenta na ovim prostorima. Bili ste nedavno, izvinjavam se što uskačem, u Vašingtonu, imali ste brojne razgovore, imate li utisak da Vašington vidi ovo čemu vi govorite? ja sam potpuno siguran da sada već polako se zrijevaju različita viđenja onoga što su što su razvoj odnosa što su razvoj odnosa na Balkanu i u pojedinačnim zemljama. Mislim da one prakse i ono viđenje koje predominantno je gurao gospodin Skobar svih ovih godina, ovih godina, prethodnih godina, nije više jedino, Mislim da se sve češće čuju glasovi i razmišljanja drugačijeg usmjeravanja politike zvaničnog Vašingtona na Balkanu kako kod analističara, tako kod, kod određenih vrlo visokih krugova i u Senatu i u Kongresu. Ta preispitivanja su sasvim dovoljna možda da ipak određene pojedince poput i ambasadora Hila i gospodina Escobara usmjere na, da tako kažem, objektivnije i realnije poimanje odnosa u regionu, ulege pojedinih političkih struktura, ali ulege i mogućnosti razvoja odnosa između pojedinih zemalja i Vašingtona. Dakle, ukoliko neko misli da se na Balkanu mogu stvoriti novi prijatelji preko noći, grdno griješi. Vi na Balkanu ne možete da stvorite nove prijatelje pored onih koje imate već. Jer su se ti prijatelji koje imate stvarali decenijama, decenijama, a nove prijatelje koje mislite da možete da stvorite preko noći, decenijama, teško da možete kažem to uraditi a da to ne rezultira snažnom nestabilnosti snažnom nestabilnošću na drugim na drugim planovima u drugim zemljama regiona mislim da to nije cilj Vašingtona i mislim da će se u narednim mjesecima ipak mnogo realnije i ovaj temeljnije proučavati određeni potezi kako na kako određenih individua tako i kompletnih struktura vezanih i kako za ton tako i za Brisel i za neke druge međunarodne centre moći. Veliko hvala za 50 minuta razgovora u drugačijoj radiovezi. Za sam kraj bez namjere da u plemensko-brastveničko-komšijske odnose ako gospodinu Jođiru bude potvrđena kandidatura, mislim da ne ste imati problema koga ste glasiti u prvom krugu. Prvom komšiju. Ba, dobro u svakom slučaju ovaj uh ponekad ponekad političkom spektru je potrebno Zaino malo rela, sve... malo relaksacije dakle od tih ozbiljnih političkih tema tako da ovaj svakako da je da je i sama sam sva ovaj ta natura a, izazvala dosta dosta pažnje bilo da se malo razdrmaju stvari i i ovako je sve sve više mrtvo nego ozbiljno tako da da bolje malo malo veselja. Još je živa Crna Gora. Eto tako. I, i ostaće tako što je najvažnije. Iako je ovo datum na koji je umro kralj Nikola, ali i posle njega je nastavila da živi, tako da ima ovdje neki nedodar. Bio to Momčilo Radulović, predsjednik Evropskog pokreta u Crnoj Gori. Hvala vam na pažnji. Prijatan dan vam želim. Ne mijajte frekvencije, čitajte naš portal. To je najbolje za vaše mentalno zdravlje i savršenu informisanost da je vječno <laughs> Slava Ukrajini i da je vječna Crna Gora, a i da je vječna Ukrajina, naravno.